Srbija, 23. kola Crnogorske futbalske lige Iskra Mladost, koji je odigran juče u Danilovgradu. Bio je to susret do ovog kola dviju prvoplasiranih ekipa. Iskra je zauzimala prvu poziciju sa 35, a Mladost drugo mjesto sa 34 bode. Ujedno bio je to susret i najefikasnijeg napada Iskre, koja je postigla 53 gola, to su igrači u crvenim dresovima, na 22 utakmice, a u istom broju susreta Mladost je primila samo 22 pogotka. Na početku sastavi timova: Iskra, Aleksandar Perović broj 1, 2 Roganović, 3 Radović, 4 Pavićević, 5 Vuković, 6 Perović, 7 Ćeranić, 8 kapiten Vasilije Kalezić, 9 Mišković, 10 Domazetović, 11 Zvonko Kalezić, koji je trener ekipe. Mladost igra u sljedećoj formaciji: 1 Đolović, 2 Vujović, 3 Šuškavčević, 4 Dulović, 5 Vukčević, 6 Pavićević, kapiten tima, 7 Popović, 8 Radunović, 9 Roganović, 10 Toskić i 11 Stanić. Šef stručnog štaba Podgoričana je Janko Miročević. Na početku možete primijetiti da je teren izuzetno težak za igru, prekriven vodom, blatnjav, pa je bilo veoma teško fudbalerima jednog i drugog tima i da se normalno kreću, a kamoli da kontrolišu loptu. Ovo je situacija iz 7. minuta. Zvonko Kalezić prema bratu Vasiliju, slab udarac. Na početku ofanziva domaćina, koji ima, rekoh, izuzetno dobar napad. Tu su braća Kalezić, zatim centarfor Mišković, Ćeranić, Domazetović, sve iskusni fudbaleri koji su igrali i u višem rangu. Sa brojem 10 je Domazetović, slab centaršut. Sude Boričić iz Bijelog Polja, glavni sudac, i pomoćnici Radojica Mijušković iz Nikšića i Budvanin Milorad Vujović. Ovo je već 21. minut. Slobodan udarac, izveo ga je Kalezić, skočio je tamo Perović, Mišković u prilici i 1-0. Iz drugog pokušaja Mišković, inače iskusan fudbaler, počeo karijeru upravo u Mladosti, bivšem OFK Titogradu, postigao je u 21. minutu vodeći gol za svoju ekipu. Iskra je, dakle, na početku pretvorila onu terensku inicijativu u vodeći pogodak. Strijelac Goran Mišković, koji je u pauzi između dva dijela prvenstva došao iz drugoligaša Bjelopoljskog jedinstva. Nastavljeno je sa atacima domaćeg tima. Domazetović je bio ponovo u prilici, međutim intervenisao je Vujović. Udarac sa ugla, žučno su protestovali fudbaleri Mladosti. Sudija Boričić, inače arbitar saveznog ranga, nije mnogo griješio, nije uticao na rezultat, krajnji ishod meča, ali je imao nekoliko loših procjena, posebno u situacijama kada je trebalo da uoči pomoćnike Mijuškovića i Vujovića. U tim situacijama je malo je zadrimao nekoliko puta, pa nije na vrijeme primijetio da su mu signalizirali ofsajd. To ćemo, nadam se, vidjeti u daljem toku ovog snimka. Udarac ugla naravno izvodi Zvonko Kalezić, skače tamo Perović, sa brojem 5 je Vuković. Ponovo Zvonko Kalezić, koji ima 37 godina, izvanredno se kretao na ovom susretu. Udarac, slab šut. Fudbaleri Mladosti su u prvih pola sata veoma rijetko uspijevali da prebace loptu na polovinu Danilovgrađana. Uglavnom se igralo u polju koje pripada gostima. Ovo je trenutak iz 27. minuta. Vidjeli ste nespretnu intervenciju golmana Đolovića. Mišković u prilici ponovo i 2-0. Pogodak Miškovića, drugi na ovoj utakmici, i prednost Danilovgrađana je povećana na 2-0. Radost oko 300 do 400 gledalaca na stadionu u Danilovgradu. Mišković postiže svoj drugi pogodak na ovoj utakmici. Nastavljeno je sa napadima domaćina. Zvonko Kalezić gotovo u svakoj situaciji, u svakom napadu u dodiru sa loptom. Ovo je jedna od rijetkih prilika pokušaja gostiju da nešto više učine. Roganović izveo slobodan udarac. Nakon primljena dva gola, Mladost je nešto otvorenije zaigrala, naravno koliko su joj dozvoljavali fudbaleri Iskre. Sa brojem 4 fauliran je Dulović.
Vukčević je izveo slobodan udarac. Greška, nespretnost u odbrani Iskre, međutim sve raščišćava Vuković, igra sa brojem 5, zadnji čovjek u odbrani Iskre. Ponovo Kalezić prema Miškoviću, Vukčević, Čeranić, Malen, brzonog fudbaler, zadavao je dosta muke odbrani gostiju. Ovo je sada kontakt između Domazetovića i Šuškavčevića. Sudija je smatrao da je sve čisto, lopta je ponovo u korneru. Izveden je udarac sa ugla. Ovo je već sam kraj prvog dijela igre. Stalni ataci, kao što možete primijetiti, fudbalera u crvenim dresovima. Kalezić bio odgurnut. Boričić ništa ne pokazuje. Popović, Dulović, kontranapad Toskić. Međutim, bila je offside pozicija. To je ona situacija o kojoj sam govorio. Boričić, to se najbolje ne vidi na ovom našem snimku, nije primijetio kolegu Miškovića sa zapadne strane, pa je došao do malog nesporazuma. Ovo su već detalji iz drugog poluvremena. Čeranić je sa loptom, tamo je Stanić intervenisao, pa onda je upućeno na centar igrišta prema Perović. Perović je presjekao napad, Vasilije Kalezić je u prilici, Mišković, udarac, Đolović odlično interveniše. Odlična intervencija, dakle, nastavljeni su napadi Danilovgrađana i pored vojstva od 2-0, uglavnom se igralo i na početku drugog dijela igre pred golom Đolovića. Šef stručnog štaba gostiju Janko Miročević izvršio je na početku drugog dijela dvije izmjene. Ušli su Bošković sa brojem 13, Mihajlović sa brojem 16, a izašli Vukčević i Dulović. Međutim, osim toga što se povremeno igralo na polovini Iskre, nije bilo mnogo promjena u kvalitetu igre mladog sastava gostiju. Kalezić je ponovo u prilici. Vasilije Kalezić. Intervenisao je Šuškavčević, onda kapiten Janko Pavićević. Do prezimenjaka Vlajka Pavićević u redovima Iskre. Dulović. Kalezić, Zvonko Kalezić, do brata Vasilija. Prilika za Kalezića. Dobra intervencija Đolovića. Ponovo napad domaćeg tima. Nažalost, nismo sve najbolje vidjeli. Po desnoj strani manevarski bek mladosti Stanić. Popović je u prilici do golmana Perovića. Na golu inače Dejan Perović, koji je na početku prvog dijela zamijenio Aleksandra Perovića. U kontranapadu je bio ponovo Kalezić. U prekidu dejstvuje naravno Zvonko Kalezić. Prilika je ponovo bila za dvostrukog strelca Miškovića. Zvonko Kalezić ulazi u kazneni prostor. Ovo je zanimljiva situacija. Oštar start, nehotice, reklo bi se. Zvonka Kalezić je na Vujoviću i od tog trenutka, to je bio 15. minut drugog poluvremena, Vujović zbog povrede nije mogao da nastavi igru, pa su Podgoričani do kraja susreta igrali sa 10 fudbalera. Praktično je tada sve već bilo riješeno, mada prema razvoju događaja nije se ni mogla očekivati nekakva promjena ni u igri ni u rezultatu, jer je Iskra zaista dominirala u ovom susretu. Iskusni fudbaleri Iskre su nadvisili protivnike iz Podgorice. Ponovo jedna akcija Kalezića, Vasilija, pa onda Zvonko Kalezić. Ovo je bek Roganović, Radovan. Interveniše tamo Šuškavčević. Vlajko Pavićević. Ubačena lopta. Međutim, u offside poziciji centar for Mišković. Kažem, u drugom dijelu igre igralo se i na polovini Iskre. Ovo je pokušaj mladog 18-godišnjeg Vladimira Popovića da nešto više učini. Ali praktično da
mladi futbaleri iz Podgorice nisu stvorili ni jednu izrazitu gol priliku. Šuškačević je ponovo bio sa loptom, a onda prema Vasilju Kaliziću. Obratite pažnju, nismo baš najbolje sve vidjeli. Đolović se ispriječio na putu ka golu Vasiliju Kaliziću, kapitenu Iskre. Za Voričića je sve bilo regularno. Perović, koji inače izvodi izvanredno ove aute, Domazetović u prilici, odlična intervencija Đolovića. Golman Podgoričana je većim dijelom susreta dobro branio svoju mrežu, osim one situacije u 27. minutu koju smo vidjeli, kada je nespretno intervenisao i u produžetku akcije Mišković je pogodio drugi put mrežu Podgoričana. I dalje ataci Iskre. Mišković je bio u duelu sa Šuškavčevićem, Vlajko Pavićević, zatim Roganović, Dejan u ekipi Mladosti. Jedna od, da tako kažemo, klasičnih situacija pred golom Podgoričana. Ponovo je slobodan udarac izveo Zvonko Kalezić. Onda u jednom periodu igre od 20-ak minuta igralo se uglavnom na sredini terena. Mladost je nešto pokušavao da učini kao u ovoj situaciji. Pogledajte ovu situaciju. Popović je u prilici, istrčao je Perović. Bilo je kontakta, međutim, nema ništa od 11 terca. Odlična prilika je sada za Miškovića. Korner je izveo Zvonko Kalezić. Evo Kalezića, situacija iz 83. minuta i 3-0. Strijelac Zvonko Kalezić, koji je prema našem mišljenju bio i najbolji pojedinac ovog susreta. Mnogo je pretrčao, iako, rekoh, ima 37 godina, već igrao je u velikom broju prvoligaških i drugoligaških klubova. Mnogo je pretrčao i postigao 18. gol u prvenstvu, svoj 18. gol, a treći na ovoj utakmici za Iskru. Situacija pred golom Danilovgrađana. Radunović, inteligentan potez prema Toskiću, nesporazum, Toskić i pogodio je mrežu. 3-1, to je bio 89. minut, dakle sam finiš susreta. Podgoričani su uspjeli iz ove akcije da postignu počasni pogodak. Naravno, igralo se još otprilike 60-ak sekundi, nije bilo mnogo vremena da se nešto više učini, da se eventualno promijeni rezultat, da Podgoričani uspiju da možda postignu još neki pogodak. Međutim, bilo je vremena toliko da Iskra, pogledajte ovaj gol, postigne četvrti pogodak izvanredno. Akcija Zvonko Kalezić i Mišković. Treći gol Miškovića na ovoj utakmici, njegov ukupno sedmi gol u ovom šampionatu. I to je bio konačan rezultat Iskra Mladost 4-1. Posle ovog kola Iskra je i dalje na prvoj poziciji sa 37 bodova. Mornar je, koji juče u Kolašinu savladao Goštak sa 2-1, sada na drugom mjestu sa 35. Mladost je sa 34 boda ostala na trećoj poziciji. I na kraju ovog 15-minutnog snimka vidjet ćemo ponovo pogotke svih pet golova sa ove utakmice, koja je, kažem, zadovoljila ukus danilovgradske publike. Ovo je 21. minut. Mišković 1-0. Prethodno je zaista izvanredno skočio tamo visoki Perović i omogućio Miškoviću da postigne drugi pogodak. Evo i drugog gola Miškovića 6 minuta kasnije. 2-0 za Iskru. U drugom poluvremenu, u posljednjih 7 minuta, 3 pogotka. Najprije Zvonko Kalezić, precizan udarac, 3-0, 83. minut. Počasni pogodak za goste postigao je 17-godišnji Indir Toskić, jedan od najtalentovanijih u mladom sastavu Mladosti. 3-1, 89. minut.
I konačno u posljednjim trenucima susreta, rekao bih i najljepši pogodak na ovoj utakmici, Zvonko Galezić, Mišković, odličan udarac glavom, parabola u suprotan ugao, 4-1. To je konačan rezultat, poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji, prijatno. U Danilovu gradu, možda i van grada, od Skupštine opštine i od privatnih firmi iz Danilovu grada. Ambiciozna uprava već je preduzela prve korake da animira sportsku javnost u Crnoj Gori. Danas je upriličen susret sa predstavnicima informativnih kuća, a sutra će Danilovu građani ugostiti ministra za sport u Republičkoj vladi, predsjednika Fudbalskog saveza Crne Gore i privredne javne poslanike ovog kraja. Cilj je naravno isti, obezbijediti uslove da uspjesi iz ove godine budu potvrđeni i u novoj znatno jačoj konkurenciji.